Zapad, predvođen Sjedinjenim američkim državama, počeo je smišljeno da uništava sve što je povezano sa Rusijom i pravoslavnim hrišćanstvom, rekao je danas ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. On je na komemorativnom skupu posvećenom 140. godišnjici postojanja carskog pravoslavnog palestinskog društva istakao da je u posljednjih nekoliko godina na inicijativu Amerikanaca koji su aktivno manipulisali carigradskim patrijarhom zauzet kurs ka uništenju pravoslavnog hrišćanstva. Osnovana je kvazi struktura pod nazivom Pravoslavna crkva Ukrajine, što je djelo onih istih koji nastoje da pocepaju Sirijsku pravoslavnu crkvu i Srpsku pravoslavnu crkvu, rekao je Lavrov. Šef ruske diplomatije dodao da je sve to deo sadašnjeg kursa Zapada ka potkopavanju svega onoga što je u vezi sa Rusijom, Slovenima i pravoslavnim hrišćanstvom. Taj kurs je tako očigledan i teško ga je prikriti, rekao je on.